Ja se zahvaljujem radiju Bir na praćenju naših hadžija i na naše aktivnosti ovdje u Mekki. Znači, mogu da ponovim da je danas negdje oko 9 sati po lokalnom saudijskom vremenu, po bosanskom vremenu negdje oko 8 sati. Naša hadžinca Memagici Danila iz Zenice, koja se nalazi ovdje na hadžu zajedno sa svojim sinom Ahmetom, da je preselila, da je pustila svoju dušu ovdje na ovom mubarek mjestu i da smo sada u toku procedure da oko njenog ukupa, odnosno dženaze, danas u toku dana i eventualno uvečernji sat. I naravno njen sin i nekoliko naših gosta ćemo biti na njenoj dženazi, znači biti ukopana ovdje u mezarju, u Mekki, u mezarju Šeraje, takva je procedura. Naravno sada su naše malo hadžije i kužne, ali u isto vrijeme svi oni koji znaju da koji su svjesni svjetosti ovoga prostora, svjesni su da je ovo u stvari za nju velika čast, pa i za nas bosanske hadžije, jer ovdje ne može svako pustiti dušu u Mekki. Naše hadžije su dolazile u protekla tri dana faktički, odnosno prekjuče i premekjuče su dolazile ovdje u Mekku. Zadnja grupa je došla zajedno sa mnom negdje oko ponoći preksinoć i uzvuče u toku dana i prethodni dan su sve hadžije obavile umru. Prvo zdravi hadžije, nakon toga je bolesni hadžije organizirano sa dijelom naših studenata, odnosno dijelom naših vodiča. Tako da možemo da kažemo da su sa jučerašnjim danom otprilike sa akšamom sve naše hadžije obavile umru. Danas hadžino individualni ibadete, vodiči, odnosno mualime, obilaze se naše hadžije i hadžinice po sobama. Već na neki način se pripremamo za arefat, izlazak na arefat koji će biti inšallah utorak navečer, tako da sve na neki u neku ruku ide po planu. Veliki broj naših hadžija ide u harem, imamo znači dobru lokaciju samog hotela, imamo dobar prijevoz do samog harema i po povratku ovdje do samog hotela, tako da veliki broj naših hadžija i hadžinica pa i oni stariji znači odlučuju se da idu u harem da klanjaju namaze. Naravno ovdje pored toga imamo u hotelu, imamo odličan veliki mešćid, tako da se i ovdje formira džemat, jer je i sam hotel je ovdje faktički u zoni harema i kažemo našim hadžijama, govorimo pogotovo oni koji to ne mogu fizički da izdrže, da u stvari njihovi namazi ovdje u hotelu, u mešćidu do hotela, da se računaju po 100.000 namaza u harem šerifu, mada naravno svatko od nas zna da je naša fizička blizina na Kabi, da je mnogo bolja i naravno trudimo se i mi iz rukovodstva i sve naše hadžije da budemo što bliže Kabi.